Super, dakle, dan D za evropsku budućnost Bosne i Hercegovine, tako su ga bar mnogi nazvali. Predstavnici 7 najvećih BH političkih stranaka bez dokumenta koji bi značio rješenje presude u slučaju Sejdić-Finci putuju pred komesara za proširenje Štefana Filea. Ipak čini se kako bi dogovor na osnovu prijedloga SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine možda mogao biti pronađen. Dogovor SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine, iako bez pisanog traga koji bi bio predočen mogućim partnerima, nakon sastanka u Briselu mogao bi dobiti potrebnu podršku parlamenta Bosne i Hercegovine. Ukoliko je suditi prema stavovima zastupnika SBB-a, a nakon današnjeg telefonskog razgovora Fahrudina Radončića sa liderom HDZ-a Draganom Čovićem, kristalizaciju situacije očekuju sutra na samom sastanku u Briselu. Generalno podržavamo svaki dogovor. Međutim, za konačnu ocjenu trebamo znati detalje sporazuma i ja mislim da ako dobijemo te detalje na vrijeme da bi mogli do sutra da se oko svega toga očitujemo, mada mislim da u ovom trenutku je onoliko koliko je poznato, sem toga da postoji dobra volja, da postoji dobra želja da se problem riješi, ne znam ništa drugo da je postignuto konkretno, neki konkretan detalj vezano za taj sporazum. John Lagić ističe da dogovor ne smije prouzrokovati veću štetu od koristi. Lakšim smatra postizanje dogovora oko mehanizma koordinacije kao drugog uvjeta za pokretanje smrtve tačke na BH evropskom putu. Prijedlogom SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine federacija bi ostala jedna izborna jedinica, ali bi prilikom prebrojavanja glasova postojala dva područja. Tako bi se tvrde izbjeglo da jedan narod drugome bira političke predstavnike. Sporazum je oštro kritiziran od SDP-a Bosne i Hercegovine, a u stranci za BiH smatraju ga samo bacanjem prašine u oči zvaničnicima Evropske unije. Odakle te ruke da se ovako krupna ustavna stvar, ustavna promjena desi u parlamentu kad praktično ni kafu zajedno ne piju, a kamoli da se dogovore oko tako krupne stvari. Izbacuju Šarovića, izbacuju SDS i šestorke, gdje će skupiti ti 67% potrebnih ruku u parlamentu da iznesu ovakvu krupnu stvar kakva je promjena ustava kada je u pitanju Sejdić-Finci. No, da sutra možda i nije dan D za Bosnu i Hercegovinu, govori i Štefan File, koji očekuje da rješenje bude pronađeno do kraja oktobra. Ukoliko rješenja ne bude, tvrdi, Bosna i Hercegovina će snositi posljedice. BH lideri pak teško da će do rješenja, jer ni najbolje ne bi bilo dovoljno dobro politički zaraćenim stranama u prerano započetoj izbornoj kampanji. Možda najbolja solucija bilo bi nametnuto rješenje iz Evropske unije, jer bi pred biračima opralo svakog iz sedmorke, a za Bosnu i Hercegovinu značilo svjetliju budućnost.